Suđenje Alsinu Leventu, koji je prije 2 godine ubio Šabana Šaulića, nastavlja se 21. januara, ali kako stvari stoji, Turčin će se navodno izvući. Kako otkriva izvor blizak Goci Šaulić, ona i njena djeca su očajni zbog saznanja da će turski državljanin dobiti minimalnu kaznu. Šabana nijedna kazna ne može da vrati u život, ali izgleda da će ubica robijati svega godinu ili dvije. Zapriječena maksimalna niko ne dobije. Uzima se u obzir i da je bio neuračunljiv pod dejstvom alkohola i šta sve ne. Plus, na sve to se računa i vrijeme koje Alsin već proveo za rešetaka. Tako da, kad se sve sabere i oduzme posle presude, Turčin će da robija maksimum 2 godine, ispričala je Gocina prijatelj. On je pušten da se brani sa slobode, da je njegovo djelo okarakterisano kao strašno, bio bi za rešetaka. Jako mala kazna, ponižavajuća za život čovjeka kakav je bio Šaban. Plus porodica mora da ponovo proživljava svaki detalj tragedije. Goca je jedva nekako uspjela da se oporavi od šoka i ogromnog stresa kako bi nastavila život koliko toliko normalno. A sad će joj se trauma vratiti, priča Gocina prijateljica. Teško je isanili Ildi Mihajlu, a na sve to ovom kaznom nikakva pravda neće biti zadovoljena, zaključuje Gocina prijateljica koja dodaje da se svi nadaju da suđenje neće biti ponovo odloženo zbog korone jer bi Šaulić bili očajni, možda bi čak više i izludili.